Misija OSCE u BiH i time Rudo počastovano da kažem. Ja ću iskoristiti priliku da vas u kratkim crtama upoznam akvadratničku populaciju, jer bez onog samoodrživog povratka zaista nema ozbiljnog povratka. I Riboj koji idu u Rudu u školu, imamo đaki iz opštine Rudo koji idu u Priboj u školu, i druge opštine u jednu neophodnu simbiozu marginalizovani. Proces inkluzije bi njima vrlo dobro došao da nas pokušaju malo izvući iz ovog. Opština Rudo danas imala priliku da ugosti visoku delegaciju misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini na čelu sa gospodinom ambasadorom. Mi smo ovom prilikom iskazali zadovoljstvo današnjom posjetom, jer tu posjetu doživljavamo kao priznanje opštini Rudo u zajedničkom radu i saradnji sa misijom OEBS-a, prije svega u procesu inkluzije koji mi već 6 godina primjenjujemo u našoj opštini. Danas smo iskoristili priliku, sem upoznavanja i u realizaciji određenih projekata u procesu inkluzije koji smo imali u opštini Rudo, da predočimo i neke naše današnje planove koji bi trebali taj proces inkluzivnosti u školama da dovedu do još kvalitetnijeg stadijuma u odnosu na ovaj današnji koji imamo, a smatramo da smo uz pomoć OEBS-a i terenske kancelarije u Foči zaista dosta toga uradili. Mislim da je to i misija OEBS-a prepoznala opštinu Rudo i da je to jedan od razloga što smo danas imali priliku da ugostimo drage goste. Meni je velika čast i zadovoljstvo posetiti Rudo. Ja sam razgovor sa načelnikom, sada sa direktorom i pedagogom osnovne škole ovdje u Rudo. Mi smo sada u školi. Nam je posebno važno kao partneri sarađivati sa školama širom Bosne i Hercegovine, da je nivo inklusivnosti dosta visok i također da je kvalitet obrazovanja i prosvete dosta visok. Rezultati su jasni ovdje u Rudom. Nam je posebno drago da ima i vjeronauka i za pripadnike islamske zajednice ovdje u ovoj osnovnoj školi. Rudo je opština koji treba imati i sve više pažnje i domaćih institucija i međunarodne zajednice. Iz svih tih razloga, kao što rekao, nama je velika čast biti njihovi partneri ovdje u Rudom, da smo mi često tu, zahvaljujući našoj terenskoj kancelariji koja se nalazi u Foči. Mi smo i istovremeno partneri za razvoj u sferama i obrazovanja i ekonomije. Nadamo se ovih dana će biti i sve više mogućnosti i sve više radnih mjesta ovdje u opštini. Ne želimo i ne možemo i to obećavati, ali ja vidim i svojim očima koliko ima potencijala kad Rudo ima i dobrog načelnika, aktivnog načelnika, čovjek koji ima i puno podrške iz svih vjerskih zajednica ovdje, i baš mi je drago da vidim i konkretne rezultate. Posebno mi je zadovoljstvo i izuzetna čast što sam danas imao priliku da ugostim, odnosno da primimo gospodina Jonatana Mura, ambasadora misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini. Za našu školu to je veliku važnost ima ova posjeta. Naša škola je inače prepoznatljiva kao škola koja se prva uključila u indeks inkluzivnosti pre 2009. godine, i od tog perioda pa nadalje mi smo odradili mnoge velike projekte upravo zahvaljujući misiji OEBS-a i njihovoj pomoći. Prvo kroz edukaciju, a kasnije samom edukacijom radili stvaranjem razvojnog plana i jakog razvojnog tima. Učinili smo da uslovi u ovoj školi ne samo za same učenike, nego i sve zaposlene budu mnogo kvalitetniji i bolji.